Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam, evo sada jedna kraća propoved zašto je važno za sve nas da budemo ljudi otvorenoga uma i da imamo punu spoznaju Evanđelja Hristovog. Zato što živimo u ovom vremenu velikih izazova i u vreme kada je Hristos hodao svetom, svojima dođe, kaže tekst, i svojega ne primiše. Danas kada se približio ponovni Hristov dolazak, može se desiti da svojima dođe i da ga svoji ne prime. To je da nama dođe i da ga mi ne primimo. Lukino evanđelje, 24. poglavlje, 45. do 48. stih, kaže: tada im otvori um da razumeju pismo. I ovo je izuzetno važno. Jedini koji može da nam otvori um, da razumemo reč Božju, je Hristos. Da razumemo pismo je Hristos. I reče im, tako je pisano i tako je trebalo da Hristos postrada i da ustane iz mrtvih treći dan. Učenici su bili sa Hristom pune 3,5 godine. Kada su ga uhapsili u Gecimanskom vrtu, oni su se razbežali svi kud koji, mili moji. Kada je Hristos razapet i umro na krstu, sahranili su ga i onda su učenici krenuli da se vrate tamo odakle su. I Hristo, nakon njegovog vaskrsenja, Hristos im se pridružio na putu za Kapernaum i kaže, tada im otvori um da razumeju pismo. Iako su bili sa Hristom toliko vreme, njihov um nije bio otvoren da razumeju pismo. I ono što je vrlo važno za nas jeste da razumemo šta je pisano i kako je to trebalo da Hristos postrada i da ustane iz mrtvih treći dan. I da se propoveda pokajanje u ime njegovo i oproštenje greha po svim narodima, počevši od Jerusalima. Da se propoveda pokajanje u ime Hristovo. I oproštenje greha po svim narodima, počevši od Jerusalima. I vi ste svedoci ovome, kaže Hristos. Prema tome, kada govorimo o otvorenom umu, naš um treba da bude otvoren za propovedanje Evanđelja, za dobru vest, za istinu, za spasenje koje je obezbeđeno u Hristu. Učenici su proveli sa Hristom pune 3,5 godine, a nisu uspeli da razumeju u potpunosti misiju na koju su bili pozvani. Nama se može desiti da ceo život budemo hrišćani, a da ne razumemo misiju na koju smo pozvani. Čak i posle vaskrsenja i susreta sa Hristom teško su razumevali koja je njihova, a ko je Božji domen. I kada razmišljamo o nama kao verujućim ljudima ili onima koji žele da veruju, moramo tačno znati šta je naš domen, šta je Božji domen. Oni su sve vreme bili nošeni klasičnim pogledom da će se nešto čudno desiti, da će oni takvi kakvi su da naslede carstvo Božje. I zaista, mnogi danas misle, pa mi ćemo naslediti carstvo Božje, eto, mi verujemo u Hrista, međutim, potrebna je istinska promjena, potreban je otvoreni um za reč Božju. A ne može um da bude otvoren za reč Božju ako je ne istražujemo sa dubokom poniznošću. Nisu razumili da je potrebno mnogo više od toga, da je potrebna sila s polja da bi se promenili, da bi bili efikasni u širenju Božjega carstva. Naša ljudska mudrost nije dovoljna da širimo Božju istinu i Božje carstvo. Potrebna je mudrost od dozgo, potrebna je sila Božja, potrebno je nadprirodno delo u svakome od nas da bismo uspeli u tome. Tada im je Yeshua HaMashiach otvorio um. I to je zaista neverovatno iskustvo. Ali sve dok nam Bog ne otvori um, mi ćemo se nalaziti u nekom stanju slepila. Metafora koja se koristi da su oni tek onda, kada je Hristus učinio poseban način, razumeli plan spasenja, Hrista u tom planu u kojem je njihov posao u tome. Ovoga puta kada im je Duh Božji otvorio um, oni su poslušali za razliku od prethodnih pokušaja. Svako od nas će se naći u situaciji kada će morati konačno da posluša da bi njegov život doživeo preokret. I mnogi od vas, dragi prijatelji,
vidim želite tu promenu u vašem životu i vi sada tu nešto pokušavate da uradite. Međutim, kada poslušamo glas Božji, kada nam Gospod otvori uma, to se sada dešava kroz Duha Svetoga koji radi na vama, onda će vam se otvoriti oči da napravite zaokret u životu da biste bili na slavu Bogu i da biste mogli da budete deo Božje crkve, Božjeg naroda, Božje istine onih koji će naslediti Novi Jerusalim. Luka 24:49-51 kaže: I gle, ja ću poslati obećanje Oca svojega na vas, kaže Hristos, a vi sedite u gradu Jerusalimskome dok se ne obučete u silu svisine. Sve dok ta sila svisine ne siđe na nas, mi nećemo biti u stanju da živimo hrišćanskim životom, mi nećemo biti u stanju da širimo reči Evanđelja, mi nećemo biti u stanju da propovedamo dobru vest. Izvede ih napolje do Betanije i podigavši ruke svoje, blagoslovi ih. I kada ih blagosiljaše, odstupivši od njih i uzneše se na nebo. I dakle, to su ti posljednji trenuci Hristovi sa učenicima. On je pružio ruke na njih, blagoslovi ih i vazneo se na nebo. I zaista, tek kada nas Hristos blagoslovi i kada se na nas spusti Duh Sveti, mi dobijamo otvoreni um. Dotle mi imamo neke svoje ideje, imamo neko svoje viđenje, imamo neki svoj pogled, imamo neki svoj nastup, imamo neki svoj pristup, ali to nije Božje viđenje, Božji nastup, Božji pristup, to je naše. Koje je to obećanje Gospod Hristos uputio na njih? Jovan 14:16 kaže: Ja ću umoliti Oca i daću vam drugoga utešitelja da bude s vama vavek. Drugi utešitelj je Duh Sveti. On je taj koji otvara um. To je Duh istine kojega svet ne može da primi, kaže Hristos, jer ga ne vidi niti ga poznaje, a vi ga poznajete jer u vama stoji i u vama će biti. Duh Emet, Ruah Emet, kojega Olam, kojega svet ne može primiti jer ga ne poznaje. Vi ga poznajete, kaže Hristos, jer u vama stoji. Učenici su bili kršteni, bili su uronjeni u vodu, a nisu imali duha istine. I zato su se stalno svađali međusobno. Trebalo je najpre da razumeju Evanđelje, da se predaju toj istini i da je poslušaju iz srca da bi primili Svetoga Duha. I to je bio proces koji se dešavao sa učenicima i to je zapravo proces otvaranja uma i našega srca koji se dešava sa nama da bismo bili spremni za slavni, ponovni i brzi Hristov dolazak. Isto je i danas. Mi smatramo da možemo sami, da nam je Duh Sveti potreban kao ravnopravni partner koji će nam pomoći tamo gdje mi zapnemo. I mnogi hrišćani misle da mogu da koriste Duha Svetoga i da je On tu samo da nam nešto pomogne. Međutim, to je greška. Duh Sveti nama nije ravnopravni partner, niti mi njega možemo da koristimo. On je taj koji koristi nas ako se mi njemu predamo u ruke. Naš ego je naš najveći neprijatelj da Bog Duhom Svetim otvori naš um. Oni koji istinski veruju u Hrista, oni koji istinski hodaju sa Hristom, nisu oni mudriji i pametniji od ostatka sveta. Kod njih se desila ta poniznost da su dozvolili Duhu Svetome da radi u njihovom srcu i da prosvetli njihov um, da otvori njihov um, da razumeju reč Božju, da razumeju plan spasenja i da žive u skladu sa planom spasenja. Ali Duh Sveti nam se ne da u nama da... Duh Sveti u nama treba da stoji i da obitava i da rađa rod Evanđelja i da nas učini Hristovim učenicima. Mi ne možemo
da rodimo rod evanđelja bez duha svetoga. Mi ne možemo čak ni da budemo Hristovi učenici bez duha svetoga. Mi možemo samo da budemo religiozni ljudi koji su velika gunđela, veliki opadači, veliki ogovarači koji mrze, koji zavide, koji se svađaju, koji imaju razne druge veoma, veoma negativne osobine. I da bi se to promenilo, potrebno je da budemo nanovorođeni od Duha Svetoga. Zanimljivo je da su učenici Hristovi posle Hristovog vaznesenja ostali na mestu, tu tačno kako im je Hristos zapovedio, i više se nisu ponosili sobom i svojim sposobnostima, već su se usrdno dali da se mole u moljenju u gornjoj sobi i bili su na molitvi i moljenju 10 dana molitve u gornjoj sobi. Oni su u potpunosti u tih 10 dana ispraznili sebe od svog ega i onda kada je na njih sišao Duh Sveti, oni su bili potpuno novi ljudi. U 44. poglavlju 3. stiha Isajine knjige kaže: jer ću izliti vodu na žednoga i potoke na suhu zemlju, izliću duh svoj na seme tvoje i blagoslov svoj na tvoje natražje. Tek kada postanemo seme Hristovo, tek kada Hristos postane prvi i posljednji u našem životu i tek kad vidimo da smo suvi bez njega, onda Gospod izliva Duha Svetoga na nas kao seme Božje. Isaija 55.1 kaže: oj žedni koji ste god. Ako neko nije žedan Božje pravde, Božje istine, Božje dobrote, Božje ljubavi, Božje čistote, Božje sile i promjene u životu, onda ne može na njega da se izlije Duh Sveti. On je zadovoljan sam sobom. Laodikeja ima taj problem. Zato Isaija 55 kaže: oj žedni koji ste god, hodite na vodu, i koji nemate novca, hodite i kupujte i jedite i hodite i kupite bez novca i bez plate vina i mleka. Jednostavno osobe koje imaju otvoreni um, da su nedostojne, da su grešne, koje se ne uzdaju u sebe, one dobijaju Duha Svetoga da žive u skladu sa voljom Božjom. Tek kada se Hristos sklonio iz vidokruga učenika, oni su osetili veliku žeđ i nisu ništa imali da ponude da ona bude utoljena. Jer Hristos je bio razapet na krstu, bio je položen u grob, njegova krv je očistila njihove grehe, on je vaskrsao, u nekoliko navrata se susretao sa njim i govorio im je reči. I tog 40. dana kada se Hristos vazneo gore na nebo, učenici su osetili neutoljivu žeđ. I nije postojalo ništa što je na zemlji moglo da zadovolji tu njihovu žeđ za Bogom i za Hristom. A Hristos je njima rekao i oni su se toga setili da će im poslati drugoga utešitelja koji će ih naučiti svemu što je on njima zapovedio. I oni se sada nisu usudili da idu ponovo da pecaju ribe nakon Hristovog vaznesenja. Nisu krenuli svojim nekim poslovima, ne. Bili su zajedno na tom jednom mestu. Oni su se molili Bogu, više nisu išli za svojim poslovima, više nisu se okrenuli onome što su mislili da oni mogu da rade. Molili su Boga da siđe drugi utešitelj, Duh Sveti na njih. I kada je Duh Sveti sišao na dan pedesetnice, tačno prema praznicima koje je Bog dao preko jevrejskog naroda, imamo Pashu Hrista, beskvasni hleb koji je bez greha, 8 dana se jede, i ono paskalno jagnje, i onda dolazi snop prvina ili šavuot, praznik pedesetnica, kada je Duh Sveti sišao na njih, to je taj 50. dan, i kada su se ispunili silom Božjom da su mogli da svedoče. Zato su otišli na svoja kolena i molili se Bogu usrdno dok na njih nije sišao Sveti Duh u svojoj punini. Ono što je nama potrebno, dragi moji prijatelji, vi koji ste već dugo sa Hristom, a to je da osjećamo tu duboku žeđ za Hristom i da idemo na svoja kolena i da čekamo da siđe Duh Sveti na nas. Koliko je nas sa takvom usrdnošću tražilo Duha Svetoga,
I mislim da je veoma mali broj ljudi to iskusio. I sve dok ne osjetimo takvu duboku žeđ za Hristom, ne za teologiju, ne za bilo čime, nego za Hristom, mi nećemo iskusiti silu s visine. Najvažnije je da osjetimo žeđ za Hristom. Sve vreme ćemo živjeti u laodikejskoj samoobmani, sve dok nas dan dolaska ne zatekne nespremne. Mi ćemo jednostavno živjeti opušteno, misleći da smo bogati, da znamo, da možemo, a u stvari Hristov dolazak će nas zateći kao jako, jako nespremne. I Joilo 2:28-32 kaže sljedeće reči. I posle ću, kaže Gospod, izliti duh svoj na svako telo. I proricat će sinovi vaši i čeri vaše. Starci će vaši sanjati snove i mladići će vaši viđati utvare. I kaže tekst, i na sluge ću i na sluškinje. Sluge i sluškinje, ne gospodare, nego sluge i sluškinje. U one dane izliti duh svoj. I učinit ću čudesa gore na nebu i na zemlji, krv i oganj i pušenje dima. Čudesa gore na nebu, dole na zemlji, krv i oganj i pušenje dima. I to je ono što će se dešavati paralelno sa svim ovim stvarima globalizma koje se danas dešavaju. Sunce će se pretvoriti u tamu i mjesec u krv pre nego dođe veliki strašni dan gospodnji. I svaki koji prizove ime gospodnje, Yeshua HaMashiach, to je ime kroz koje se mi možemo spasti. Svako ko osjeća žeđ za Hristom, jer nema drugog imena pod nebom danom ljudima kojim se mogu spasti. Samo je jedno ime, to je Yeshua HaMashiach, Mesija. Svaki koji prizove ime gospodnje, to je Hristos, spašće se. Jer će na gori Sionu i u Jerusalimu biti spasenje, kao što je rekao Gospod, i ostatku koji pozove Gospod. Mi smo taj šerit, taj mali ostatak koji je pozvao Gospod. I ono što je za nas važno, to je da naš um bude otvoren, dragi moji prijatelji, za njegovu reč, za žeđ za Hristom, za žeđ za istinom, za žeđ za lepotom Božjom. I kada nam je um otvoren, mi ćemo biti zaista blagosloveni. Nebo čeka da izlije obilne pljuskove na ovaj svet. I on to već čini. Bog izliva Duha Svetoga u ogromnoj punini, Duha Svetoga na svakoga ko osjeti istinsku žeđ i ko želi da primi osvedočenje od lica, to jest koji želi da primi osveženje od lica gospodnjega. I kada nam je um otvoren i kada primimo puninu Duha Božjega, mi dobijemo osveženje. Mi smo ispunjeni, mi smo puni kreativnosti, radosti. Zato je važno da kao i učenici poslušamo da dozovemo Hrista i da nam otvori um da bi razumeli istinu kakva je u Hristu. Ako nam Hristos ne otvori um, mi to nikada nećemo razumeti. Nebo nam je ostavilo tri leka da bi se to desilo na nama. Zlato žeženo u ognju, bele haljine pravde Hristove i mast očinjom da pomažemo oči svoje, da vidimo našu duhovnu bedu i naš veliki problem. U Delima apostolskim 1.4 čitamo i sabravši ih zapovedim da ne idu iz Jerusalima, nego da čekaju obećanje očino koje čuste reči od mene. Da čekaju Božje obećanje. Da izlije na njih Duha Svetoga. U Delima 1.5 kaže jer je Jovan krstio vodom, matbil, uronjavanjem, a vi ćete se krstiti Ruach HaKodesh, Duhom Svetim, nedugo posle onih dana kada se ja budem vazneo. I zaista nije prošlo dugo vremena, prošlo je 10 dana i na njih je sišla ogromna punina Duha Božjega koja je promenila svet. Duh Sveti je promenio svet, a ne učenici. I sve dok ne bude naš um, dragi moji prijatelji, otvoren, dok ne budemo baptizo, kršteni Duhom Svetim, mi nećemo moći da budemo svedoci za Hrista u punini i sili i naravno nećemo moći da budemo zapečaćeni za dan Hristovoga dolaska. Samo kada Hristos otvori naš um, to će se desiti kada naše ja, kada naš ego bude srušen u prašinu.
I najveći naš neprijatelj danas je naše ja i naš ego i to mora da ide u prašinu. Kao što se desilo kod učenika, mi ćemo biti u stanju da se više nećemo biti u stanju da se više borimo kao davljenik, već da predamo Hristu da nas vodi i upotrebljava. I onda dolazi ta istinska promjena u našem životu koja nije delo naše, nego delo Božje. I u delima apostolskim drugoga poglavlja od 1. do 4. stiha čitamo taj događaj koji se tada desio. I kada se navrši 50 dana, bili su svi zajedno na istome mestu. I odjedanput je postala strašna huka s neba, kao kad dolazi silan vetar i napuni svu kuću gdje su sedeli. I pokazaše im se razdeljeni jezici, vatreni jezici, kao od ognja i sede po jedan na svakoga od njih. I napuniše se svi Duha Svetoga i stadoše govoriti različitim jezicima kao što im je Duh Sveti davao da govore. Oni su govorili različitim jezicima, propovedali su evanđelje na stranim jezicima koje oni nikada nisu učili. I zapravo od tog trenutka je počela era Duha Svetoga. I mi živimo u eri Duha Svetoga i Bog želi da naš um bude otvoren za njegovo evanđelje, za njegovu istinu, da bismo mogli tu prekrasnu istinu da delimo sa drugima. I to je zaista veličanstveno. Tek kada je njihov um priznao da ne mogu ništa sami, kada su se dovoljno ponizili da poslušaju Boži savjet, istrajno, punih 10 dana, uzastopce Duh Sveti je sišao na njih. I kada mi shvatimo da bez Boga ne možemo činiti ništa, mi ćemo biti osposobljeni za primanje Duha Svetoga. Možda i mi u nekom verskom zanosu, u naletu verskih osjećanja poželimo da se predamo Bogu, ali to nas obično drži samo jedan ili nekoliko dana i onda nas to napusti. Međutim, da bi primili silu u punini, treba prvo da imamo otvoreni um, a onda da ostanemo u tome sve dok se obećanje ne ispuni na nama. I zato je važno, dragi moji prijatelji, vi koji čitate Božju riječ, koji ste hrišćani već godinama, da imamo otvoreni um kojeg otvara Hristos. Nema mogućnosti da primimo silu s visine sve dok naš um ne bude u potpunosti otvoren za istinu kakva je u Hristu. I te kada naš um bude u potpunosti otvoren za istinu kakva je u Hristu, mi možemo živjeti u novome životu. Sve dok se to ne desi, bit ćemo samo prosječni vernici koji žive u svojem samoobmani da su dobri i da im ništa ne treba. Ne, Hristos želi da mi dozvolimo da istinom svoga evanđelja promeni naš um da bi mogli da istinski budemo promenjeni. Zato, ako dozvolimo Bogu i ponizimo sebe dovoljno i bezuslovno i dozvolimo Hristu da nas pouči, mi ćemo biti spremni da poslušamo i čekamo dok ne primimo silu s visine, dok se ne ispunimo Duhom Svetim, kojim ćemo mi u ovom vremenu, pred drugi Hristov dolazak, biti zapečaćeni za veliki slavni dan njegovoga dolaska. I ono što se desilo na početku sa Duhom Svetim, a to je da im je Hristos otvorio um i da su oni evanđelje ispropovedali narodima, kolinima, plemenima i jezicima. U ono što se dešava u našem vremenu pred drugi Hristov dolazak, kada nam također Hristos mora svakome pojedinačno otvoriti um, da budemo ispunjeni Duhom Svetim i da budemo zapečaćeni Duhom Svetim, da ne bismo primili žig zveri. U suprotnom je broj čoveka i broj zveri je 666. Čovjek bez Boga, čovjek bez zajednice sa Bogom, čovjek bez jedinstva sa Bogom u njegovom svetom odmoru sa Bogom i počinku koji ima u Bogu, može da bude samo čovjek u šestom danu koji nije u jedinstvu sa Bogom, a to je broj čovjeka, to je broj vjerujućeg čovjeka koji jednostavno on vjeruje u Boga, ali stoji sam za sebe i nije u jedinstvu, u punoj zajednici sa Bogom, nije ispunjen Duhom Svetim. I on ima broj 6. To je također broj zveri religiozno-političkog sistema koji je ustao protiv Boga i on ima također broj 6 jer nije želeo da uđe u jedinstvo sa Bogom. I zajedno je to 666.
to je broj čoveka i broj zveri, to je zapravo žig zveri na čoveku, a Bog želi da mi imamo njegov pečat, a da bismo imali njegov pečat, prvi preduslov je da nam um bude otvoren, drugi preduslov je da budemo ispunjeni Duhom Svetim i treći preduslov je da budemo zapečaćeni Duhom Svetim. I neka nas Gospod blagoslovi da u punini njegovog Svetoga Duha, otvorenog uma, možemo da živimo na slavu njegovog imena i da otkrijemo njegovu reč i njegovu istinu ljudima koji propadaju oko nas. Neka je blagosloven Gospod za njegovu ljubav i milost u Hristovo ime večno i u sve vekove vekova. Amin. Da si blagosloven Gospode, silni i sveti, što ćeš otvoriti naš um u ovim posljednjim danima kada se žig zveri nameće svim ljudima, ti nas blagoslovi da uđemo u zajednicu sa tobom, da budemo ispunjeni Duhom tvojim svetim, da se ti nastaniš u nama zajedno, da budete prisutni u nama i da možemo da ispunimo tvoju volju i tvoju reč koju si nam uputio za ove posljednje dane. Molimo te, sveti naš stvoritelju, da staviš tvoj pečat na naše čelo i da budemo usaglašeni sa tvojom voljom, sa tvojom istinom, sa tvojom ljubavi, sa tvojim mirom, da bi se ime tvoje proslavilo na nama. A sva slava, sila, moć i čast neka ti je, uzvišeni Gospode, u ime ljubljenog Sina Hrista i Duha Svetoga do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.